الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، hvala Allahu jalla shanuhu, gospodaru svih svjetova, i neka je Allahov salavat i salam, mir i blagoslov na posljednjeg Božijeg poslanika, našeg miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, na njegove plemenite ashabe i one koji njih budu slijedili do sudnjega dana. Vjernik, musliman, nakon što je postao punoljetan i nakon što je ušao u kategoriju ljudi kojima se piše svako djelo, svaka riječ, svaki postupak za koje će odgovarati na sudnjemu danu, mora da vjeruje da sve što vidi i što ne vidi, a zna da postoji, svjestan je da postoji, da je to Allah subhanahu wa ta'ala stvorio. Ukoliko želi da bude vjernik i ukoliko želi da bude iskreni, ispravni sljedbenik šehadete la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ukoliko želi da bude od onih iza koje je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, ko kaže la ilaha illallah i umre, na tome ući u džennet. Wa ma ta'ala dhalika dakhala al-dženne. Hadis koji bilježi imam Buharija. Dakle, oko koje ti Allah subhanahu wa ta'ala dao, vjeruješ da je to Allahova blagodat tebi. Svaki put kad udahneš vazduh bez koga ne bi mogao da živiš niti jedan minut, znaš da je to Allah subhanahu wa ta'ala stvorio i dao ti kao blagodat. I vjeruješ u to. Ruke, noge, zdravlje, razum, dao ti djecu, ženu, da se uz nju smiriš. Sve ti je to Allah subhanahu wa ta'ala dao. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala i nakon što je to stvorio i dao ti, Allah subhanahu wa ta'ala spominje neke od tih blagodati u Kur'anu. وَمَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيَجْعَلَ عَلَيْكُمْ مِنْ حَرَجٍ وَلَكِنْ يُرِيدُ لِيُطَهِّرَكُمْ وَلِيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Jala Đelešanuhu spominje neke od tih blagodati, kao što spominje blagodat upute, namaza, uzimanja abdesta vjerskog, dakle obreda, kaže na kraju tog ajeta u suri Al-Ma'ide, a Allah Đelešanuhu ne želi da vama oteža život na ovom svijetu, nego Allah želi da vas očisti i da upotpuni svoju blagodat nad vama. Allah Đelešanuhu, dakle, spominje tu blagodat upute Islama, da biste šta? Allah spominje ovu blagodat. Zbog čega Allah spominje? Ti znaš da je to od Allaha. Čim si rekao la ilaha illallah, znaš da je to od Allaha. Ali ti Allah opet napominje i spominje ti to. I svaki put kad čitaš Kur'an tokom Ramazana, oni koji jel to čitaju tokom Ramazana, većina nas je takvih, a ne bi trebalo da bude tako, jel tako? Kad god čitaš Kur'an i prođeš kroz ovaj ajet i sure Maide, sjetiš se, vidi, Allah subhanahu wa ta'ala napominje ovu blagodat. I poslije spominje razlog zbog čega ti spominje ovu blagodat, kaže, la'allakum teškurun, da biste se Allahu zahvalili. Pa kaže u suri Al-Anfal, وَذْكُرُوا إِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ مُسْتَدْعَفُونَ فِي الْأَرْضِ تَخَافُونَ أَنْ يَتَخَطَّفَكُمُ النَّاسُ فَآوَاكُمْ وَأَيَّدَكُمْ بِنَصْرِهِ وَرَزَقَكُمْ مِنْ طَيِّبَاتِ. Kaže Allah Đelešanuhu, a sjetite se kad ste vi bili manjina, kada vas je bilo malo, kad ste se svaki put plašili da vas ljudi ne ubiju, ne zarobe, ne potlače, pa vas je Allah subhanahu wa ta'ala spasio, pa vas pomogao, pa vas obskrbio. La'allakum teškuru. Opet Allah spominje te blagodati i kaže na kraj
da biste se Allahu Đalešanuhu zahvalili. I Allah Đalešanuhu naređuje svakom vjerniku. Dakle, Allah Đalešanuhu ne traži kad ti je stvorio oko. Ne traži da i ti njemu vratiš istom mjerom. Allah Đalešanuhu svaki zalogaj do sad i mrvicu onu koju si pojeo, ne traži Allah da ti hraniš njega. Ovo jut'imu. On je taj koji hrani. Wala jut'im. A on ne traži da mi njega hranimo. I ne možemo da ga hranimo, on je savršen od toga. Ali kaže, وَشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ. I budite meni zahvalni, a nemojte činiti kufr, negirati moje blagodati koje sam vam dao. Pa Allah Đelešanuhu, pazite, na nekoliko mjesta i Allaho poslanik sallallahu alaihi sallam opomenuo one koji negiraju Allahove blagodati. A prvi od njih su nevjernici. Pa čak i neke muslimane. Kaže Allaho poslanik sallallahu alaihi wasallam u hadisu kojeg bilježi Buhari. Kaže, pokazan mi je Jahannam. Kada je Allaho poslanik sallallahu alaihi wasallam bio na Isra i Mirađu, pokazan mu je Jahannam. Pa kaže, vidio sam većinu stanovnika tog Jahannama. I primijetio je jednu stvar. Da su većina stanovnika u Jahannamu žene. Pa kaže, zbog čega Allaho poslaniče? Kaže, bi kufrihin. Kaže, zbog njihovog kufra, nevjerstva, negiranja. Kaže, zar oni neće vjerovati u Allaha subhanahu wa ta'ala? Kaže, ne. Kaže Allaho poslanik, dakle, negira da će one biti nevjernice, nego će biti vjernice. Biće žene muslimana, žene vjernika. Ali će biti u džehennemu, subhanallah. Kaže, zato što će negirati dobrotu svojih muževa, koji im čine dobro. Kaže, cijelo vrijeme su im činili dobro i samo jednom su negdje zakazali i onda su one rekle, nikakvo dobro i nikad od tebe dobra nismo zapamtili. Pazite, kad jedan vjernik insan negira blagodat drugom koju mu daje ili stiže Allahov blagodat preko tog drugog vjernika i ti mu to negiraš. I Allah subhanahu wa ta'ala te zbog toga baci u džahennem. Pa kako ti misliš tek da prođeš, a Allahu subhanahu wa ta'ala si bio nezahvalan za Allahove blagodati. Kada bi čovjek nakon rođenja, što se rodio, bezgrešan, dijete se rodi bezgrešan, ostao na seđdu, pao na seđdu i ostao na seđdu do trenutka svoje smrti, ne bi mogao da se zahvali Allahu subhanahu wa ta'ala na svim blagodatima koje mu je Allah dao. Ne bi mogao. Pa ti insanu, koliko puta dnevno se sjetiš na Allaha subhanahu wa ta'ala. Koliko puta kada pojedeš neki zalogaj, sjetiš se da ti je to dao Allah subhanahu wa ta'ala. Koliko puta kada udahneš vazduh se sjetiš da ti je to dao Allah subhanahu wa ta'ala. Koliko puta kada se probudiš izutra, sjetiš se da te opet Allah subhanahu wa ta'ala oživio i dao ti priliku da sakupiš još dobrih dijela. Pazite, za neke blagodati je Allah subhanahu wa ta'ala i Allahu poslanik sallallahu alaihi sallam su objasnili poseban način kako mu se zahvaliti na te blagodati. Recimo na blagodati tijela, kao što bilježi muslim od Aisha radijallahu ta'ala anha. Allah Đelešanuhu je dakle stvorio, kao što kaže poslanik sallallahu alaihi sallam u hadisu, čovjeka iz 360 dijelova. 360 dijelova čovjekovo tijelo ima. I za svaki dan kada čovjek osvane, mora se zahvaliti Allahu subhanahu wa ta'ala za svaki taj dio. Dakle, koliko puta? 360 puta. Udijeliti sadaku. Pa kaže, a šta ako nema, o Allaho poslaniče? Ako nemaš, da dadneš 360 kruna. Je li tako? Kaže, svaki tesbih, kad kažeš subhanallah, to je jedna sadaka. Kažeš alhamdulillah, druga sadaka. Kažeš Allahu ekber, treća sadaka. Kažeš la ilaha illallah, četvrta sadaka. Pomogneš bratu muslimanu da pređe ulicu. Pomogneš bratu muslimanu da se uspne na jahalicu. Pomogneš bratu muslimanu da nešto unese. Sve to sadaka. Ukloniš prepreku sa puta.
da stara žena Šveđanka, iako je nevjernica, ne saplete se o to, dao si opet sadaku. I dakle, 360 tih sadaka u toku dana moraš da dadneš. Da bi došao na sudnji dan i tamo ima defter, defter ovaj ovdje koji piše melek, dakle svaki čovjek na desnu stranu ima meleka koji piše i na lijevu stranu. Je li tako? Gdje to Allah Dželšanu spominje? U kojoj suri? Džuz amme. Kiramen katibin. Ja'lamuna ma taf'alun. Časni pisari koji znaju i bilježe sve što vi radite. Ovaj desni mora da zapiše svaki dan 360 recki pluseva. Ako ovaj ne zapiše 360 nego 320, ovaj s lijeve napiše koliko? 40. Pa će na sudnji dan svaki dan da se mjeri. Jel' tako? Pa ako ovaj bude više recki upisao samo za tvoje tijelo, biće, nema gore na veresiju, jel' tako? Gore odmah ima da se presudi. Najpreciznija vaga, jel' tako? E sad, jedna od tih blagodati koju Allah Dželešanu također spominje u Kur'anu kao blagodat jeste, braćo moja, i odjeća. Jeste odjeća koju nosimo. Ja beni Adam, kad anzalna alejkum libasan liwari sawatikum wa risha. Kad anzalna alejkum libasan liwari sawatikum wa risha. O sinovi Ademovi, mi smo vam dali odjeću, Allah Dželešanu kaže, stvorili smo vam odjeću, da prekrijete vaše stidno mjesto i da se njome ukrasite. Wa libasu taqwa zalika hayr, zalika min ayati Allahi la'allahum yadhakkarun. A najbolja odjeća je svakako bogobojaznost. Dakle, Allah Dželešanu opet kaže, najbolja odjeća je ono što je u srcu. Ovo je manje važno, ali je važno. Ovo je Allahova blagodat kojom se čovjek ukrašava. Je li tako? Ovo su, kaže, od Allahovih dokaza vama da biste se prisjetili Allaha subhanahu wa ta'ala. I stvarno, pogledajte, odjeća jeste ukras. Je li tako? Ako bi odjeća bila samo da sakrijemo stidno mjesto, mogao bi čovjek da uzme jedno bure, prekrije bure, stidno mjesto. Da osjeće ono... A znaš što bi onda on izgledao? Stavi tre... Ha? Ili uzme samo šator, prekrije se onim šatorom i... Nije. Nego je Allah Dželešanu dao, pored toga da, što ćeš da sakriješ stidno mjesto, iako to danas izgubilo svoj značaj, jel? To više veze nikakve nema. Da se ukrasiš. Niko od vas koji ste bili, koji ste oženjeni, kad ste bili u prosidbu, ako ste bili u prosidbu, ako niste krali, ali ako ste krali u džahilijetu, ko je od vas otišao u radno odijelo u prosidbu? Ha? One radničke rukavice, čizme one do preko koljena ribarske one i kačke to na radnički, jel sa strane, i kaže, odo ja, prekrio sam stidno mjesto, odo ja u prosidbu. Nije niko. Znači šta je odjeća? Allahova blagodat. Pa da odjeća nije ništa od oholosti, da nije ništa pokuđeno, jedan od ashaba je pitao Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, u čijem srcu bude koliko trun oholosti, neće ući u džennet. Pa jedan ashab pita, ovaj hadis bilježi Muslim, kaže, o Allahov poslaniče, a šta je sa čovjekom koji voli da obuče lijepo? Da li, dakle, to oholost? Da li će taj ući u džehennem? Čovjek voli lijepo da se obuče. Ode u prodavnicu i ne traži tamo. Imaš li ti ovdje nešto falično iscije, pa noću ja to da obuče. Je li tako? Evo, ode tamo i traži nešto lijepo, je li tako? Kaže, je li taj u džehennem? Je li to oholost? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ne. Inna Allaha džemal juhibbul džemal. Inna Allaha džemil juhibbul džemal. Allah je lijep i voli lijepo. Da se čovjek obuče. E haj sad, kad je to Allahova blagodat i kad je Allah Dželešanuhu spominje u Kur'anu kao blagodat, kako se zahvaliti na tu blagodat? Kako ćemo da uposlimo sad ovog meleka s desne strane, ovog lijevog, da stavimo u penziju po pitanju odjeće? Bićete pitan iz odjeću. I za čarape, i za svaki dio odjeća ćeš biti pitan. Allahova blagodat. Šta misliš da nemaš čarape? Sad te na ovaj minus pošaljemo. Haj, otiđi nam tu, kupi bogati sok.
se vratiš navukao i raumu i još šta ti ja znam koliko bolesti. Znači sve to Allahova blagodat. Thumma la tus'aluna yawma idhin 'anil na'im. Allah dželešanu kaže, a toga dana ćete biti pitani za svaku Allahovu blagodat. Za svaku posebice. Kako se zahvaliti Allahu na ovu odjeću? A moraš se zahvaliti. Jer je Allah spomenuo u Kur'anu. La'allahum yadhakkarun. Da bi se oni prisjetili Allaha i Allahu se zahvalili. Kada spominje ovu odjeću. Braćo moja, jedini način da se zahvalimo Allahu dželešanuhu na ovu blagodat jeste da koristimo halal od odjeće. I da vodimo računa da ne oblačimo nešto što je haram. A halal od odjeće je mnogo širi pojam i mnogo veći u odnosu na haram. Dakle, od odjeće je sve halal. Sve što vidiš od odjeće je halal. Osim ono zašto ima dokaz da je zabranjeno. Allah dželešanu kori onoga koji dođe muslimanima viče ovo ti je haram, ovo ti je haram, ovo ti je haram, ovo ti je haram. Sve što obučeš je haram. I na kraj ti nemaš ništa nego obučeš se ko žena u nikabi, jeli, hijabi i izađeš. Nema ništa, sve haram. Jel tako? Kul men harrama zinata Allahi leti ahrađa li ibadihi od tajibati minar rizq. Kul hija lillezine amenu fil hajati dunja halisata i jaumal qiyama. Allah Đelešanu kori kaže, a gdje je ta? Ko je taj koji ljudima zabranjuje ukras od odjeće i lijepu hranu? Ko je taj? Allah Đelešanu, dakle, kori, reci, dakle, i lijepa odjeća i lijepa hrana je blagodat i vjernicima, kao što je nevjernicima, na ovom svijetu. A samo njima će biti blagodat na sudnjemu danu. Dakle, samo će vjernici biti lijepom odjećom odevijeni na sudnjem danu i u džennetu. I lijepu hranu će jesti u džennetu. A nevjernici neće. Osarawiluhu min qatira. Nevjernicima će pantalone i košulje i odjeća na sudnjem danu, odnosno u džehennemu, biti od katrana. Crne. Zapaljiva. Sve u džehennem što će biti, to će biti crno i goreće. Jel tako? E sad, šta je to od harama što muslimani bi trebao da nosi? Dakle, naučimo sad taj mali dio harama čega se trebaš čuvat. Kad odeš u prodavnicu, sve znači možeš da kupiš, još ćemo ono malo ovih pravila što ćemo sad da navedemo haram odjeće, nemoj kupovat. A danas u ove prodavnice kad odeš, ne možeš ništa da kupiš. Jel' tako? Ali, alhamdulillah, eto, Allah Đelešanu dao, pa ima i krojača privatno, pa ima i ovih radnji u kojima se prodaje muslimanska odjeća, pa može da se kupi. Šalim se, može da se nađe i ovaj u drugim ovaj prodavnicama, ali morate da naučite pravila. Tri su pravila zabranjenosti odjeće i kod muškarca i kod žene. Tri su zajednička pravila zabranjenosti kod odjeće i kod muškarca i žene. Dakle, ova tri pravila naučite i odnose se i na muškarca i na ženu. Iako kad uđete u prodavnicu sa hanumom ili sa sestrom ili s majkom, ćete da kupite neku odjeću i vi u svoj tamo muški dio i ovaj žene u ženski dio, valjda nismo od onih koji sad idu, kupuju, jel? Svi zajedno. Valjda još uvijek smo na onom Sirat al-Mustakim gdje se to razdvaja. Onda imaš ovo pravilo i za tebe i za tvoju ljepšu polovinu i nema da te boli glava. Dakle, tri su pravila. Evo, pojednostavio sam da ne može jednostavnije biti. Prvo pravilo. Da ta odjeća ne smije da otkrije stidno mjesto. Odjeća ne smije da otkrije stidno mjesto. Ni kod muškarca, ni kod žene. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim
وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ. Allah Đelešanu naređuje u suri An-Nur. I reci vjernicima neka obore poglede svoje i neka čuvaju stidna mjesta svoja. U sljedećem ajetu kaže وَقُلِ الْمُؤْمِنَاتِ. I reci vjernicama يَقْضُدْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ. A reci vjernicama neka obore i one poglede svoje i neka čuvaju stidna mjesta svoja. Dakle, jasna naredba Allaha Đelešanu. I ovo je prvi grijeh koji su počinili ljudi nakon što ih je Allah stvorio. Prvi grijeh, prvi način, prva prevara Iblisa jeste preko odjeće da otkrije stidno mjesto Ademu i Havi. La ya bani Adam la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-janna yanzi'u 'anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima. O sinovi Adamovi, dakle Allah dželešanu nam sad skreće pažnju. Nemojte slučajno da vas šejtan prevari kao što je prevario vašeg oca i majku Adama i Havu, pa je sa njih skinuo odjeću i pokazao njihova stidna mjesta. Allah dželešanu nas upozorava i kaže: Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. A šejtan vas vidi, on i njegovi pomagači, odakle vi njega ne vidite. I sad ti nemoj da se praviš jel bezgriješan i da si bolji od Adama i od Have, ako je u pitanju sestra muslimanka, i kaže ja sam musliman, ja mene to ne može da prevari. Pazite, šejtan neće da te prevari odmah da kaže, slušaj, dođe ti direktno i kaže, slušaj, brate, reci da Allah ne postoji i ne sikiraj se. Neće on tako. To je, tu je on školu, da, on je taj ispit davno položio. Nego ti on dolazi malo po malo. Pa ti dođe sa strane, kao što je došao Ademu i Havi, pa ti po pitanju od djeće. Jel' tako? I na kraj, šta uradi, vidiš muslimana, došao u džamiju, klanja on, pola stidnog mjesta opisanog u hadisu mu se vidi. Ništa od namaza. Niti se zahvalio Allahu na odjeću, a namaz mu svakako jel, nije primljen. Šta je stidno mjesto kod muškarca, šta je kod žene? Sva četvorica imama, mezheba, su složni na tome da je stidno mjesto kod muškarca, braćo moja, od iznad pupka do koljena. Neki uključuju koljena, jel tako? I onda, bolje da kažemo, ispod koljena. Dakle, od pupka do ispod koljena. To je stidno mjesto kod muškarca. Stidno mjesto kod žene... Šta je stidno mjesto kod žene? Sad će neko kazat, e nemoj sad da kažeš nikab je vađib ovo ono. Ne, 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 nećemo da kažem. Što se tiče nikaba, učenjaci ehli sunneta se razišli. Nećemo da ulazimo u to razilaženje. Ali ni jedan od četvorice imama mezheba i od učenjaka ehli sunneta vel džamata se nije razišao po pitanju da je avret kod žene cijelo tijelo izuzev šaka do ovog zgloba i lice. Dakle, i onaj nokat na malom nožnom prstu prema itifaku svih učenjaka, a to je stidno mjesto kod žene. Šta mi danas imamo? Mi danas imamo obrnuto. Muškarac pokriva ono što je ženi naređeno da pokrije, a žena pokrije onoliko koliko je muškarcu rečeno da pokrije. I još manje. Jel' tako? I kako je šeitan prevario? Čisto ono što je Allah naredio, šeitan je naredio i prevario ljude da rade drugačije. Šta znači pokriti stidno mjesto? Znači da se taj dio kože ne vidi. Dakle, da se koristi odjeća ili platno koje nije providno. Ako vidiš malo, nazireš boju kože, onda si otkrio stidno mjesto. Dakle, kod žena nema da koriste one, kad izlaze vani, ovo govorim, braćo moja, za vani, pred strancima.
Ne govorim u kuću. Ko što danas ljudi misle, kad vide pokrivenu ženu ili ženu sa nikabom, prilazi ja bogati, skidaš li ti to kad spavaš? Pa naravno da skida. Čim uđe u kuću pred ukućanima svojim, koji su spomenuti u Kur'anu, ona može da otkrije, jel, i da se vidi kosa i da se vidi ruke i tako dalje i tako dalje. Ovo govorim kada izlazi vani. Dakle, žena kada obuče čarape kroz koje se nazire koža, one najlon čarape, nije dozvoljeno ženi da izaći iz kuće. Je li jasno? Ni muškarcu. Dakle, neki šorc kroz koji se nazire koža, boja kože, nisi pokrio stidno mjesto. Dakle, da nije providno. Dalje, da nije usko ili tjesno. Dakle, muškarac ne smije da obuče, subhanallah, neki dan sam klanio iza jednog brata na džumu. Da nisam znao da je to džamija. Da nisam znao da je to džamija, mislio bi da je žena. Džahilka. Obukao neke farmehe, gdje on to našao, ja ne znam. Da li je to moda, ne znam. Ali to je farmerke, ali helanke. Sve je to crtalo. Sve. I on sad klanja u tim farmerkama. Ispred, klanja džumu. Dakle, nije pokrio stidno mjesto. Je li jasno, braćo moja? Znači, mora da ima lufta između noge i pantalona. Je li jasno, braćo moja? Dakle, ja pričam propise. Šta znači pokriti stidno mjesto? Kod žene da ne pričamo. Žena, braćo moja, ne smije da obuče nešto što ukazuje njene obline. Niti zadnji dio, niti prednji dio. Grudi to. Ne smije da se vidi i da se ocrta niti jedna oblina, niti prilikom njenog hodanja. Ovo što danas muslimanke nosaju tamo po baš čaršiji, to veze, braćo moja, nema sa pokrivanjem. Ili što nose Arapkinje ovdje sa srednjeg istoka, u Švedskoj, gore stavila hijab, a dole katastrofa. Katastrofa, pucaju konci. Je li tako? Ne može dva puta obuče zato što jednom kad obuče vrati se konci popucali. Pantalone, dakle ne može da se ocrta niti jedan dio stidnog dijela tijela kod žene. Je li jasno, braćo moje? I ne smije da bude kratko. Šta znači kratko kod muškarca? Iznad koljena. I ispod pupka. Posebno u namazu. Obuku braća neke pantole i kad klanja, kad se savije, ono košulja ili majica izađe iz pantalona i sve se vidi. I ovaj iza takvirullah, a ovaj ispred što klanja, on ne zna da mu je namaz pokvaren. Je li tako? Znači, muškarac može da treba da nosi dugačko, je li tako, braćo moja? Što duže, to bolje. Je li tako, braćo moja? E nije. E nije. Izaretul mu'min ila nisfu saqihi, kaže Allah poslanik sallallahu alaihi sallam. Dakle, pantalone ili donji dio odjeće kod muškarca jeste do pola potkoljenice. Do pola potkoljenice. Do pola potkoljenice. Do, dakle, tu je od pola potkoljenice, pa dole do patosa, jel? Do članka. Do članka. Do članka. Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam u jasnom hadisu kojeg bilježi Buharija: ma asfala al-ka'baini min al-izari fa finnar. Ono što se nađe ispod članaka od odjeće kod muškarca jeste u vatri. Ima li ko da sumnja da je ovo rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam? Hadis bilježi Buhari. Ima li neko da sumnja da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem pogriješio? Ima li neko da sumnja da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem pretjerao? Uvjeri.
Ima li neko da sumnja da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem pogriješio u izboru riječi? Dakle, tačno pisao ono što je ispod članaka i u vatri. U drugom hadisu kojeg bilježi Imam Ahmed, Abu Davud, Imam Ibn Mađe, kojeg šeha Albani kaže da je ispravan, men jarra thawbahu anil khayla fala yanzuru Allahu ilayhi yawm al-qiyamah. Kome bude se odjeća vukla od oholosti, neće Allah dželešanuhu niti pogledati u njega na sudnjem danu. A onaj koga Allah ne pogleda na sudnjem danu, njemu je direkcija džehennem. Nema priče, nema vaganja, nema ništa. Završen. Treći hadis. Thalatha. La yanzuru Allahu ilayhim yawm al-qiyamah. وَلَا يُكَلِّمُهُمْ وَلَا يُزَكِّهِمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Kaže trojica. Vrsta ljudi, tri vrste ljudi. Neće Allah niti pogledati u njih na sudnjem danu. Niti će govoriti sa njima. Dakle, neće polagati račun. Niti će i očistiti, oprostiti im grijehe. I njih slijedi bolna patnja. Kaže onaj koji prenosi tuđe riječi da bi zavadio ljude. Onaj koji prodaje robu lažnom zakletvom, vallahi, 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 a slagote. I muspil, onaj kome odjeća se bude vukla po podu. Jel treba još hadisa na ovu temu? Kod žene, šta znači kratkoća? Znači, kada ispruži ruku u prodavnicu da kupi, da joj se vidi ovoliko koliko meni. Iznad ovog. Ovo ako se vidi, to je kratka odjeća. A dole ispod, kao što kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg prenosi Umu Selema, jedna od njegovih žena, najkraće od članka ispod koliko? Pedalj. Do jedan lakat, ne više od toga. Danas muslimani nose lakat ispod članaka, a žene lakat iznad članaka, iznad koljena. Ne govorim ja o nemuslimankama, govorim o muslimankama. Vidio sam u Göteborgu, sestra mašala pokrivena ekstra, ali hijab do koljena. Sve je gore okej, okay, ali hijab do koljena. Gdje su to vidjeli? Ne jednu. To je, znate ono kad žaba vidi konja kako se potkiva i žaba diže nogu. E tako i kod nas muslimana. Jel jedan počinio? Odma, ko domino efekt. Odma, jedna je li izašla tako? Sto i jedna je sutra dana ulicama tako. Znači, prva zabranjenost kod odjeće jeste da ne otkriva stidno mjesto. Jel vam ovo jasno, braćo moje? Što se tiče stidnog mjesta, posebno stidno mjesto bude u namazu. Recimo, muškarcu nisu u osnovi stidna mjesta ramena, ali u namazu ramena jesu stidnog mjesta. I ako čovjek klanja otkrivenih ramena, namaz mu nije ispravan. Mora da pokrije ramena. Kod žene stidno mjesto je isto kao i u namazu, osim što Šejhul Islam ibn Tejmije hanefijski mezheb smatraju da može klanjati žena bez čarapa. Je li jasno? Dakle, nosila nikab, ne nosila nikab. Sve što se vidi osim šaka i lica, da li se vidi što je kratko, ili što je utegnuto, ili što je providno, je haram. Posebno što je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao i najavio hadis kojeg bilježi ima Muslim. Dvije vrste ljudi neću vidjeti na sudnjem danu, niti će oni osjetiti miris dženneta. Jedna vrsta ljudi, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, su ljudi koji će sa sobom imati u rukama nešto poput kravljih repova, čime će udarati, bičevati ljude, braneći nepravednu vlast, nepravednog vladara. Vidite ove revolucije sad dole po arapskom svijetu, vidite ove policajce, vidite da nose u rukama nešto poput kravljih repova. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije rekao
drvene motke, nego kravlji repovi. A kravlji repovi su savitljivi, jel tako? A pendreci, jesu li savitljivi? Pazite mu džize Allahovog poslanika, tada je znao i najavio pendreke. I druga vrsta ljudi jesu u stvari žene, pokrivene, a otkrivene. Kaže, na njihovim glavama poput grbe kod deve, kod kamile. Vidite danas muslimanka, pa stavi onu punđu, jel? Pa gore ovako još pola metra iza njene glave ima nešto kao ukras. I ona je pokrivena. U osnovi kaže, pokrivena, vidi stavila šamiju, vidi kupila hidžab, platila ga, šta ti ja znam, 2,5-3 hiljade kruna, ali na njoj sve vidiš. Jedan hadis koji u sebi ima dafa, ima slabosti, a posebno, dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je najavio i u tu vrstu žena i u ovom hadisu kaže, pred kraj kijameta u mom ummetu pojavit će se ljudi koji će dolaziti kod džamijskih vrata sa jahalicama koje su poput kauča ili kreveta. Dolazit će sa tim jahalicama do pred džamijska vrata. Šta je to, braću moje? Audi. Oti Audi. Mercedes, BMW. Jel? Kad sjedneš u njega, ko, brate moje, na kauč da si sjeo, jel tako? Da je Allah upoznani sa sredem tačno opisao kako će da dođe. A kaže, a njihove žene, braćo moje, ovo je posebno, obraća se Allah upoznani sa sredem vjernicima. A njihove žene pokrivene, otkrivene. Ti dolaziš, maša Allah, ti abid, vjernik, dobar, došao u džamiju, a žena tamo izašla iz kuće, jel, subhanallah, kao na modnoj pisti. Jedna kategorija ljudi za koje važi ona prijetnja, neće ih Allah pogledati, niti će pričati s njima, niti ih očistiti i slijedi ih žestoka patnja, jeste dujuth, ljudi koji su izgubili ljubomoru iz svojeg srca. Nije mu bitno jel mu žena izašla propisno obučena iz kuće ili nepropisno. Baš njega briga. Namirisala se, ne namirisala se, baš ga briga. Zvao nju neki muški glas sumnjivog porijekla ili ne, njega baš briga. On sjedi tamo za PlayStation i igra igrice. Allahu ekber. Skoro, subhanallah, mirim jednog brata sa njegovom ženom. Da on njoj talak, sad ona neće njemu da se vrati. Hele, ne se ja tu malo smirio s ove strane, malo s one strane. I sad došlo je do toga da ona dođe kod njega u stan, jel? I da malo oni pođu ponovo malo pričat, malo da se pomire. I ona ušla, kaže on njoj, pazite, radi se o ljudima čija su djeca jedno 12, jedno 8 godina. Sreli ljudi. Kaže, nisam tako mi Allaha nijednom igrao igrice na PlayStation. Sad se on njoj pravda. Kaže, nisam tako mi Allaha igrao nijednom igrice od kada si otišla na PlayStation. Kaže ona njemu, tako ti Allah, kaže, nisam Allaha. To je sad velika stvar, jel? On ima djeta 12 godina igra PlayStation, la havla, la kuvvete, la bilah. Dokle smo stali, braću? Ha? Ja, on igra PlayStation, a ona mu izlazi tamo, jel, svakaka, izađe pa se našminka. Kaže, žena, može li izaći žena sa šminkom? Može li žena izaći sa šminkom iz kuće? وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا, kaže Allah Dželešanu suri Nur. I ne pokazuje od ukrasa svojih ništa osim što je onako spoljašnje. Šta je onako spoljašnje? Kažu, Abdullah ibn Mas'ud, kaže, to je odjeća. Hidžab. Jer njega ne može da sakrije. Ne može da ga sakrije. Nema kucrtani pomadu i namaže se i ne vidi se, izađe tako. Nema. Mora da stavi nešto. E to je, illa ma dhahara minha, to je ono što ne može da sakrije. Ali možeš li da sakriješ da imaš lijepe oči? Ha? Kako ne može, brate? Šta uzmeš tamo neka šminka, pa što kaže jedan šejk, kaže, kravi da staviš nikab i da joj našminkaš oči, bit će ti fitna.
a ne žena. Jel, šta je na ženi najljepše, braću? Šta je najljepše na ženu? Okice. Vidiš, nađe se i izraz da se to opiše. Koliko je to lijepo. I lice. I žena uzme i pola sata sjedi, braćo moja, imate ovih šminkera danas od najružnijeg insana bi napravio lijepu ženu. A ne ženu. I žena sjedne tamo pola sata, šminka se, ti tamo PlayStation, ona, ni ti je pitaš gdje ćeš takva našminkala se da izlaziš tamo napolje ili da te gledaju drugi muškarci. Ali to je nama postala realnost. A poslanik sada se nam opisao ovog čovjeka kome je sve jedno kako će mu žena izaći iz kuće, kao osobu koja će na sudnjem danu biti u kategoriji ljudi koje Allah dželešanu niti će vidjeti, niti će pričati sa njima, niti će ih oprostiti i njima slijedi bolna patnja. Druga osobina zabranjenosti kod odjeće i muškarca i žene jeste tešabbuh bil kufar, oponašanje nevjernika. I da muškarci vjernici oponašaju muškarce nevjernike ili da žene vjernice oponašaju žene nevjernice u odjeći. Jasno se vidi iz hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem kojeg bilježi imam Abu Davud, Šejh Albani ga ocjenjuje kao ispravnim: men tashabbaha qaumin fahuwa minhum. Ko oponaša jedan narod, on pripada njima. Kaže Šejhul Islam Ibn Tejmije: najmanje što se može shvatiti iz ovog hadisa jeste da je to haram. A može da preraste i u kufr. Kako? Pa to ide stepen po stepen. Vidiš onog tamo, kaže, Messi ima onakvu frizuru, de i ja, de. Pa onda nosiš jedno dva mjeseca Messiovu frizuru i više si isfuro frizuru. A sad uđeš tamo, Messi, šta on sluša od muzike? A Messi voli tu muziku, pa ti sad ti fol da se napraviš modern, slušaš ono što Messi sluša. Pa pola godine isfuraš i frizuru i muziku, posle pitaš, a šta li Messi radi u slobodno vrijeme? Ha? Kaže, moli se Bogu. Kaže, neću ja da se molim Bogu, ali čuo sam on slavi tako novu godinu i ti, aj ti slaviš novu godinu. Pa sve malo pomalo, malo pomalo, malo pomalo. Pa posle 5-6 novih godina pređeš i u da slaviš i Božić i tako dalje i tako dalje. Dakle, šta kažu učenjaci? Kad počneš da slijediš nevjernike u malim stvarima, pođeš malo po malo dok ne dođeš do osjećaja da su oni bolji od tebe. Kad dođeš do osjećaja da su oni bolji od tebe, ti si gotov. Sad su naša braća Arapi na istoku došli do faze da oni misle da su nevjernici u svemu bolji od njih. I sad ti u jednoj medinskoj džami uđeš, jel, ako zakasniš na prvi početni tekbir, dođeš tamo u zadnji saf, zanijetiš Allahu Ekber, pogledaš ispred tebe klanja Ronaldo, Messi, Šuker, Ribery, šta je ovo, jel? Njihova djeca, braćo moja, to im je osnovna nošnja. Njihova djeca više ništa ne nose osim dresove ovih nevjerničkih klubova. Ovdje, futbalski. Pa vidiš i šahovnicu u džamiju, vidiš svašta nešto. Jel' tako? La tad ba'na man kana qablakum šibren bi šibrin, zira'an bi zira'in. Kaže poslanik sallallahu alaihi sallam u hadisu kojeg bilježi Buhari Muslim. Pratit ćete one koji su prije vas živjeli, kaže, pedalj po pedalj, lakat za lakat. Pa čak kaže da oni uđu u gušterovu rupu, vi biste za njim. Nema. Danas, jel se na televiziji pojavio jedan nevjernik ili nevjernici sa nekom frizurom, sutra dan odma u frizerske salone u arapskim zemljama postoji slika nova frizura. Jel se smislio neki novi šešir kod ovih nevjernica, onaj po pola metra što imaju one, obima sutra dan
Iako žene nose hijab, sutra dan u arapskim tamo zemljama, eto ga tamo taj šešir. Pa jedno vrijeme, subhanallah, u Mekki i Medini, oni mladići, gdje su ono vidjeli, ne znam, znate li one kačkete kožne što nose oni homoseksualci? Jedno vrijeme to postalo, to bude dole moderno. Ne znaju oni futovi. Da ovdje kad bi došli takvi, odmah bi bili napastovani. Od strane istog pola. Ali dole on misli da je to moderno. Jel' tako? Dakle, u odjeći, Šejh Ibn Uthejmin kaže, odjeća koja je zajednička, poput recimo pantalona, ne odnosi se to na to. Nego se odnosi na odjeću koja je posebna za njih. Je li šešir ikad bio odjeća muslimana? Nije. Znači, musliman, šta će musliman šešir? Je li kravata ikad bila odjeća muslimana? Nije. Šta će ti kravata? Je li majica sa likovima životinja, sa likovima tamo nekih pjevača i šta ti ja znam, futbalera, ikad bila odjeća muslimana? Ha? Nije. Šta će muslimanima to? Pogotovo dođeš u džamiju sa majicom na kojima lik. I namaz ti bude pokvaren. A kod žena da ne pričamo. Jel' tako? Treća stvar jeste da muškarac ne oponaša ženu, a žena da ne oponaša muškarca. Znači, žena ne smije da nosi odjeću koju nosi muškarac. Jel' tako? Ne može žena da nosi pantole. Vani. Ja kad sam držao hudbu u jednom mešovitom džamatu u Göteborgu, ispomenem ovo pravilo, nakon što sam ja samo predao selam nakon dva rekata farza džume, odmah mi je prišlo jedno desetak braća Arapa. Pa kod nas, kako to, kod nas normalno da žene nose pantalone malo šire? Da... Nije normalno. Kako je normalno? Kad je to žena nosila pantalone? Ne može žena da nosi pantalone. To što ste uveli tu novotariju u odjeći ko žena, vidimo sad rezultate. Da su danas žene, Arapkinje, muslimanke, vjernice sa Bliskog istoka koje nose gore maramu, najgore pokrivene. A ono nisam vidio. Bukvalno, braćo moja, pucaju konci. Bukvalno. Katastrofa. A u što je to dovelo? Kaže, može pantalone šire. Pa to šire, pa šta smo sad? Do čega smo sad došli? Sad nema više uže. Samo može da ide kraće. Evo, sljedeće godine ćete vidjeti. Do Allah. Vidjet ćete. Dakle, to su ta tri pravila, braćo moje. E sad, kod žene, kod muškaraca ima još nekih stvari koje su zabranjene, poput recimo zlata, poput svile i tako, recimo odjeća isticanja. Šta je odjeća isticanja? Nosiš, niko je ne nosi sem ti. Niko ne nosi tu odjeću, ti je obučeš samo eto koliko da te ljudi vide da si primjećen. Je li tako? To posebno važi kod žena, braćo moje. Neke sestre, posebno od nekih muslimanskih naroda ovdje, braćo moja, kad obuče hidžab ili haljinu, tu je stotinu boja. Žena u osnovi jeste kad se obuče da se ne vidi, da se ne primijeti ništa kod nje. A one se obuku, braćo moja, onaj iz aviona je vidi dole ko navigaciju. Toliko boja ima. Mogu rahat te haljine da stavljaju na svetionike gore za one brodove da se orijentišu prema njima. Toliko se vide. I kroz maglu se vidi. To je ta odjeća. Dakle, vodite računa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'yati. Svi ste vi čobani i svi ste vi odgovorni za vaše stado. A svi ovdje od vas imaju stado. Neko ima samo ženu,
neko ima i djecu. Neko ima sestru i majku za koje je odgovoran. I svako od vas će biti odgovoran prvo za sebe kako se on oblači, pa onda i za ženske članove svoje familije. Nemojte, ovo su opasne prijetnje. Šta fali ovdje u zemlji slobode, kako nam je Allah Dželešanu dao ovdje, da se obučeš fino, normalno, pristojno, da pokriješ svoj avret i da ne budeš primijećen ni od koga. Niko ti ne brani. Niko ti ne brani. Čak i nikav ovdje nije zabranjen u Švedskoj. Kako su naše stare nene i majke, kada im je komunizam zabranio islamsku nošnju, pa ne bi izlazile neke od njih, ne bi izlazile cijel život iz kuće, umrle bi tako u kuću. Kakav je to iman bio i kakva je to vjera bila. Danas ne možeš vjernicu svoju ženu da kaže ti me zarobio, danas mi nisi dao nigdje da izađem. Ili nisi me izveo. Dobro, hoću da te izvedem ženu. Svaki dan ima da te izvodim 5 puta u džamiju ko treba. Ali obuči se propisno. Obuči se propisno. A posebno braća koja uzmu onaj godišnji, Allah im dao godišnji odmor ovdje. Koliko traje godišnji odmor ovdje? 7 sedmica ili 5? 5 nedelja, jel? 5 + 7 = 35 dana. I on pravac u Tursku, kada je Turska muslimanska zemlja. A jel ono muslimanska plaža, bogati tamo? Jel ono muslimanska plaža? Sve golo. Muzika na sve strane. Otišao sam malo imana, vratio se u minusu. Umjesto, subhanallah, da uplatiš i manje da platiš, da odeš na umru. Da ti Allah oprosti sve grije. Pa svaki namaz u Kabu, u Harem, 100.000 namaza. Pa u Medini svaki namaz, 1.000 namaza. Umjesto to da uradiš, ti ideš za Tursku. Pa šta će ti to? Pa kako ti razmišljaš? Haj, kad moraš da odeš do familije u Bosnu i to, možeš da biraš ulice gdje ćeš da ideš gdje nema fitne, možeš da biraš naveče da izađeš gdje opet manje fitne, ali ti namjerno uplatiš tamo 50.000 kruna, 6.000 eura i odeš tamo da izgubiš iman. Platiš, izgubiš iman i vratiš. Kakve pare daješ da izgubiš iman? Iman možeš izgubiti ovdje, a da ne platiš, da čuvaš pare. Je li tako? Znači moja, malo samo razmišljanja, inšala, 6.000 eura, brate moj, da podijeliš dole u Vakovsku kuhinju. Znaš ti koja je to nagrada? Uzmeš 3.000 od toga, pa odeš negdje gore na sjeveru Švedske ili ovdje, nađeš neku kamp kućicu pored jezera, odvedeš svoju familiju, slušaš ptice kako slave Allaha, slušaš žabe kako slave Allaha, slušaš životinje kako slave Allaha, ti slaviš Allaha subhanahu wa ta'ala, nema grijeha, vratiš se sa imanom i 3.000 eura plus dao na konto za sudnji dan. Gore kamata 700%. Allahu ekbar. Subhanak Allahumma bihamdike, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.